بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رأي صاحب الله لك أبوه جل الله جل شأنه صلاة السلام على نشر مصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. Draga poštovana braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjesec Ramazan je, braćo i sestre, uistinu mubarek mjesec i njegov bereket treba iskoristiti svi muslimani i muslimanke. To je mjesec neizmjerne Allahove dželešanu milosti i mjesec u kojem se njegovi iskreni robovi oslobađaju od džehennemske vatre. Ramazanski post je jedno od najomiljenijih dijela uzvišenog Allaha. Musliman se ramazanskim postom približava Allahovoj dželešanuhu velikoj milosti i oprostu, postaje od njegovih iskrenih i odabranih robova. Govoreći o Ramazanu i Kur'anu, Allah dželešanuhu u 185. ajetu sure El-Bekare kaže: u mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede, ako se razboli ili se na putu zavesti, neka isti broj dana napusti. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate, da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. Mjesec Ramazan je mjesec objave, jer je u njemu započela objava Kur'ana, a Kur'an je uputa čovječanstvu i on razdvaja dobro i zlo. Zato u ovom mubarek mjesecu što više učimo Kur'an, podučavajmo dublje Kur'an, slušajmo ga i pretračimo u naše živote. Kur'an je, braćo i sestre, naš vodič i opominjač, i oni koji ga se budu pridržavali bit će sretni na oba dva svijeta. Post i Kur'an će se na sudnjem danu zalagati za postača i one koji uče Kur'an, kao što stoji u hadisu koji bilježi imam Ahmed. Prenosi Abdullah ibn Amr radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: post i Kur'an će biti zagovornici roku na sudnjem danu. Reći će post: gospodar, zabranio sam u jednom uživanju po danu, pa prihvati moje zalaganje. I reći će Kur'an: gospodaru, spriječavao sam ga u spavanju noću, pa prihvati moje zalaganje, pa će ono biti prihvaćeno. Zato iskoristimo ove mubarek dane, postojeći i učeći Kur'an, kako bi zaslužili zalaganje posta i Kur'ana za nas na sudnjem danu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija u Sahihu kaže: prenosi Ebu Hurejre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah je rekao u kutsi hadisu: svako ljudsko djelo pripada njemu, čovjeku, osim posta koji pripada meni i ja ću za njega nagraditi. Post je štit, pa nekada neko od vas posti, neka ne govori bez ti na govor, neka ne podiže svoj glas, ako ga neko od ljudi bude grbio i ga bude napadao, neka kaže: ja postim. Tako mi onoga u čijoj ruci je Muhammedov život, zadah iz usta postača je bolji kod Allaha džadežanu od minisa viska. Postačima bije radosti kada se iftari i kada susretne svoga gospodara. Postači će biti počašćen time što će u džennet ući na posebna vrata koja se zovu Ređan, pa je u tom smislu i sljedeći hadis. Prenosi Sehel radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u džennetu imaju vrata koja se zovu Ređan, na koja će na sudnjem danu ući samo postači. Biće rečeno: gdje su postači? Pa će ustati i osim njih niko drugi neće ući. Kada uđu, ona će se zatvoriti i niko više na njih neće ući. Allah dželešanuhu je u mjesecu Ramazanu počastio ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa posebnih pet odlika o kojima govori hadis koji bilježi imam Ahmed. Prenosi Ebu Hurejre radijallahu anhu
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, moga umetu je u mjesecu Ramazanu dato 5 blagodati, koje nisu date niti jednom danu prije njih. Zara iz usta postača bolje kod Allaha Dželešanu od mirisa miska. Druga, meleki za njih čine istikva, traže oprost sve dok se ne omrse. Treća, okivaju se u okove prokletih šejtani pa nisu u mogućnosti da se slobodno kreću, kao što to čini izvan ovog mjeseca. Četvrta, Allah Dželešanu uljepšava svaki dan svoj dženet i govori, samo što nisu moji iskreni robovi koje snalaze nevolje i teškoće ušli u tebe. Peta, opraštaju se grijesi zadnju noć. Neko reče, je li to noć kadra? Reče, ne, jer radnik prima nagradu tek onda kada u potpunosti završi posao. Pored ustezanja odjela i grića, potrebno je da se postač oni i ružna govora, kao i loših dijela. Da li i mi vodimo računa u našim jezicima i dijelima ili smo nastavili sa našom praksom? Zapitajmo se, braćo i sestre, da li postimo cijelim svojim bićem ili samo stomacima? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Ebu Hurejre u tom smislu kaže, prenosi Ebu Hurejre radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj ko ne napusti ružan govor i ružna djela nema potrebe da ostavlja hranu i piće. Petnjeni namaza, džume i ramazani brišu grijehe između njih, što potvrđuje sljedeća predaja. Prenosi Ebu Hurejre radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, petnjeni namaza, džuma do džume i ramazan do ramazana su uzrokom praštane grijeha ako se ne učini neki od velikih grijeha. Braćo i sestre, neka Ramazan bude našim istinskim preporukom i slavim oslobađanjem od grijeha i džehennemske vatre. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.